Za sve ljubitelje anime, japanske kulture, imam jednu seriju koja će vas vjerojatno zabaviti i čak nešto naučiti, a to je Kappa Mikey. Serija koja je parodija na ne samo japansku animaciju, već na američku animaciju. I to se jasno može vidjeti, no hajde malo više zaći u ovu seriju. Prvo što je odmah očito oko ove serije je da nisu baš svi likovi rađeni u istom stilu animacije. Evo, naš glavni lik serije Mikey je Amerikanac, prema tome on je u stilu američke animacije. Ali sad svi koji su iz Japana izgledaju kao da su ispali iz animea. Još da stvar bude zanimljiva, svi likovi imaju glasove iz animea. Vidjet ćete točno koji su to sve. No dakle, o čemu se radi u ovoj seriji općenito? Jedan tokusatsu show, to vam je serija kao Super Sentai i Kamen Rider. Lili Mu je u vrlo lošem stanju po pitanju gledanosti i gospodin Ozu želi ugasiti show jer kontate. Loša gledanost ne donosi pare. Pa prema tome, redatelj serije Guano, to vam je ovaj malac koji izgleda kao Digimon ili Pokemon, mora pronaći način da serija dobije opet na gledanosti. I Ozu kaže da će dozvoliti da serija i dalje radi, samo ako nađu novog glumca i tamo netko iz Amerike dobije priliku da glumi u seriji zvan Mikey Simon. I tako Mikey postaje dio serije Lili Mu zajedno sa Gonardom koji glumi negativca koji ima glas od Gokua, doslovno. Lili Mitsuki koji glume dobar Mork u seriji i također glasove od ove dvije su davali glasove u nekim animeima. I da, tu je redatelj Guano koji je nekako kao maskota ili tako nešto. No uglavnom, cijela serija nije samo snimanje serije, ne, to je samo početak svake epizode i kraj, ili ponekad i sredina. Već je uvijek poanta da Mikey nešto zeze na setu i onda se cijela epizoda vrti oko toga, kao evo na primjer, jednom je imao prišt i znate što, neki fotograf ga je uslikao i objavio to u novine. I naravno Mikey je htio da se to odmah makne. Ali gospodin koji očito izgleda kao J. Jonah Jameson iz Spidermana ima neke druge ideje koje to bolje da sami pogledate. Og da, moram spomenuti još jedan glas koji je u ovoj seriji skoro svaki sporni lik. I stvarno odrađuje se posao vrlo dobro, a to je upravo Dan Green. Mr. Gonard. Please, Dr. Gonard. All right, Dr. Gonard. Did Mikey Simon ever say he wanted to play with the invisibility coat? Yep, glas iza Yukija je ovdje. I kao što rekao svaki put kada je on na sceni, meni daje neku radost. Jer tko ne voli slušati Dan Greena? Sorry, that's for our production of Hamlet. Here's Gonard! No okej, a sada da spomenem ostale likove koji su bitni. Mikey ja sam donekle objasnio kroz priču, ali općenito lik je konkretno sebičan i u svakoj epizodi nauči lekciju da bi opet u sljedećoj epizodi napravio neku grešku, no okej, na kraju sve popravi. Tako da to zna biti naporno kod serije. Gonard je tipični veseljak koji je najbolji prijatelj Mikeya i ne baš uvijek bistar momak. Zanimljivo. Mitsuki je ona koja uvijek misli pozitivno i nekako mi se čini da je zaljubljena u Mikeya. No u to neću se petljati. Lily je tipična cura koja se voli derati na sve i misli da je glavna. Znate takve cure. I znate koliko me strašno vuče po izgledu na Clover i super špijunki. Al fakat. Guano je onaj mali plašljivi prijatelj i ništa sad posebno, ali opet zanimat neke svoje trenutke. I na kraju, Ozu i Yes Man. Really? That's his name. Ozu je onaj koji financira show Lili Mu i uglavnom se dere i priča kao tipičan Japanac sa američkim naglaskom. No! No one touches it! We return the coat in 1 hour! You bag it! You bought it! Really funny. Uglavnom za mene je bio vrlo odličan lik koji me držao gledati seriju. A Yes Man je njegov pomoćnik koji uglavnom govori ono što on zadnje kaže. No ništa sad značajno. Dakle, što više spomenuti od serije? Ah da, uvodna špica. Ovu uvodnu špicu mogu slušati stalno, jer ima taj neki ritam koji me tjera da slušam satima. Mislim, daj da to pripustim. Hey, hey,
Može li opet? I opet. I opet. Ok, mislim da je dosta. Uglavnom, ako sam vas zainteresirao za ovu seriju, pogledajte i vjerujte mi da ćete uživati. Ako želite, pokušajte napisati sve vama poznate reference, jer mislim da ćete naći njih dosta.